Donjoj Gradini je obeležen dan sećanja na 700.000 žrtava ustaškog zločina u koncentracionom logoru Jasenovac. Obeležavanje dana sećanja počelo je svetom liturgijom u crkvi Svetih apostola Petra i Pavla u Kozarskoj Dubici. U spomen području Donja Gradina položeni su venci za više od 500.000 Srba, 40.000 Roma, 33.000 Jevreja i 127.000 antifašista koji su mučki ubijeni u jasenovačkom sistemu hrvatskih koncentracionih logora. Obeležavanju je prisustvovao državni vrh Srbije i Srpske na čelu sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i predsjednikom Srpske Miloradom Dodikom. Obeležavanju su prisustvovali i lider Demokratskog fronta iz Crne Gore Andrija Mandić, predsjednik Demokratske partije Srba u Severnoj Makedoniji Ivan Stojilković, direktor Uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu u Ministarstvu spoljnih poslova Srbije Arno Gujon. U Donjoj Gradini su bili i ambasadori Izraela za Bosnu i Hercegovinu sa sedištem u Tirani, Gali Peleg, Rusije Igor Kalabuhov, Srbije Aleksandar Đorđević, predstavnici kineske i mađarske ambasade, trećeg pešadijskog Republika Srpska Puka, oružanih snaga Bosne i Hercegovine, gradova i opština u Srpskoj, te nevladinih organizacija proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata i potomci žrtava. Demokratski front neće glasati da se poništi ukaz predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića da izbori budu 11. juna, sve dok se ne oglasi Ustavni sud, poručuje šef poslaničkog kluba Demokratskog fronta Slaven Radunović. Parlamentarna većina je predala inicijativu Ustavnom sudu da oni ocene da li je zakonita odluka, odnosno ustavna predsjednika Crne Gore, da se izbori održe 11. juna. Kao odgovoran politički subjekt sačekat ćemo odluku Ustavnog suda pa ćemo se shodno tome i odrediti. Nemamo nameru da trčimo pred rudu i da glasamo o poništenju ukaza Mila Đukanovića, a da se pre toga nije izjasnio Ustavni sud od koga smo i tražili izjašnjenje. Što se nas tiče, spremni smo da idemo na izbore 11. juna, a sada je sve u rukama Ustavnog suda, rekao je Radunović za Podgoričku borbu. Konačno imamo priliku da radimo za interese grada koji volimo i to poverenje ćemo sigurno opravdati, rekao je za portal Radio Televizije Crne Gore Luka Rakčević, funkcioner građanskog pokreta URA i zamenik gradonačelnika Podgorice. U narednom periodu, kaže, očekuje promjene rukovodećih struktura i otvaranje prostora da na čelo gradskih organa budu birani ljudi koji vole svoj grad i koji mogu uneti novu potrebnu energiju i veliko znanje. Zlatne rezerve Crne Gore iznose 1,197 tona zlata koje danas vrede skoro 70 miliona eura, poručuju iz Ministarstva financija. Dok mnoge zemlje kontinuirano kupuju zlato, posebno od ekonomske krize 2008. godine, Crna Gora nije uvećavala svoje rezerve zlata. Prošlu godinu u svetu obeležila je najveća tražnja za zlatom centralnih banaka, od kada se vodi evidencija, piše portal Radio Televizije Crne Gore. Podgorička policija po nalogu Višeg državnog tužilaštva uhapsila je Miloša Ostojića zbog sumnje da je izvršio krivično delo izazivanje nacionalne, rasne i verske mržnje, saopšteno je iz uprave policije. Podsećamo, predsjednik revizorskog odbora Luke Bar Miloš Ostojić vređao je na svom Facebook profilu Bošnjake, a opštinski odbor Bošnjačke stranke Bar pozvao je policiju i tužilaštvo da hitno reaguju. Odbor direktora i menadžment Luke Bar ogradio se od tih objava i najavio da će odmah biti iniciran postupak smene Ostojića. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da se izbori na Kosovu i Metohiji održavaju u kontejnerima sa više od 500 ljudi naoružanih do zuba, ali da će Srbi pokazati koliko su ujedinjeni. Vučić je rekao da Srbi nisu trebali da učestvuju ni na jednim izborima na Kosovu i Metohiji koje je organizovala Priština sve dok se ne formira zajednica srpskih opština. On je istakao da ga je zaprepastila izjava portparola Evropske unije Petra Stana, koji je rekao da je razočaran zato što Srbi neće izaći na izbore. Predsjednik Srbije je poručio da za to nije kriva samo Priština, već i Evropska unija, jer su bili garant sprovođenja briselskog sporazuma, na koji je nekadašnji visoki predstavnik za spoljnu politiku i bezbednost Catherine Ashton stavila potpis.